Predsjednik vlade Srbije Aleksandar Vučić razgovarao je sa predsjednikom Saveta ministara Bosne i Hercegovine Vjekoslavom Bevandom o bilateralnoj i ekonomskoj saradnji dve zemlje, razvoju političkog dijaloga i zajedničkoj sednici vlada koja će biti održana u toku ove godine. Na sastanku je naglašena potreba za unapređenjem trgovinske, privredne i investicione saradnje, kao i za potpisivanjem memoranduma o saradnji na trećim tržištima i u oblasti telekomunikacija. Vučić je u obraćanju novinarima istakao da je u Sarajevo došao kao prijatelj i da je Bosna i Hercegovina jedna od najvažnijih zemalja za regionalnu saradnju. Kao predsjednik vlade došao sam u posetu Sarajevu i Bosni i Hercegovini kao prijatelj, kao neko ko predstavlja zemlju koja poštuje teritorijalni integritet Bosne i Hercegovine, koja poštuje Republiku Srpsku, koja poštuje Dejtonski sporazum, koja poštuje sve narode koji ovde žive i koja želi da gradi poverenje, koja želi da gradi neuporedivo bolje odnose u budućnosti sa svim građanima Bosne i Hercegovine i koja očekuje da ljudi u Bosni i Hercegovini takođe žele da grade takvu vrstu odnosa, takvu vrstu poverenja. Ne mora da bude velike ljubavi, ali mislim da mora da postoji poštovanje, da mora da postoji uvažavanje. To sa srpske strane, sa strane Srbije imate. I ja mislim da je to bez ikakvog skrivanja, bez ikakvog licemernog udvaranja i podilaženja, apsolutno fair i najpoštenije moguće što Srbija može i hoće da učini i to je ono isto što očekujemo i od Bosne i Hercegovine. Premijer Srbije sastao se sa predsjedavajućim predsjedništva Bosne i Hercegovine Bakirom Izetbegovićem i članovima predsjedništva iz redova srpskog i hrvatskog naroda Nebojšom Radmanovićem i Željkom Komšićem. Vučić je razgovarao i sa ministrom inostranih poslova Bosne i Hercegovine Zlatkom Lagumdžijom, kao i sa predsjedavajućim i zamenicima predsjedavajućih oba doma Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine. Tokom posete Sarajevu, premijer Srbije sastao se i sa generalnim sekretarom Saveta za regionalnu saradnju Goranom Svilanovićem, a posetio je i opštu bolnicu Primarius dr. Abdullah Nakaš i ginekološko-porođenom bloku uručio ličnu donaciju, uređaj topli krevet za novorođenčad.